Zvaničnici Nemačke organizacije GIZ uručili su 3 energetska pasoša vlasnicima stambenih objekata u Kikindi. Tokom januara i februara stručnjaci su obavili termovizijska snimanja ovih objekata, koje su selektovana u skladu s tipizacijom objekata u Srbiji. Merama energetske efikasnosti bit će obuhvaćena i Kikinska toplana. Cilj 1. Da naši građani i stanovništvo koriste sve pogodnosti koje pruža GIZ, koja će sutra pružati toplana ili naša opština, sve u cilju što jeftinijeg daljinskog grejanja. A da bi došli do tog zajedničkog projektnog cilja, svakako nam je u interesu da sprovodimo mere energetske efikasnosti. Znači, tu se podrazumeva i zamena i vrata i prozora. Pre svega govorimo o samom graditeljstvu. Ukoliko se radi o postojećem objektu, ta osoba koja je stanar objekta ima koristi ukoliko u nekom trenutku želi da proda svoj objekat. On je praktično samim tim sertifikovan i ima sve svoje energetske performanse, da kažemo, u jednom dokumentu. A za nove objekte energetski pasoš je obavezna dokumentacija koja se prilaže uz zahtev za građevinsku dozvolu.